Raspisuje se konkurs za izbor 28. generacije nagrađenih učenika i studenata Fonda za mlade talente opštine Trstenik. Pravo na nagradu mogu ostvariti lica ne starije od 30 godina po sledećim uslovima. Učenici, proglašeni za učenike generacije pod uslovom da nastavljaju dalje školovanje na državnim školama i fakultetima. Učenici koji su u prethodnom razredu srednje škole, odnosno razredima, imali odličan uspeh, pod uslovom da su učestvovali na republičkom ili međunarodnom takmičenju koje je predviđeno kalendarom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije i zauzeli jedno od prvog do trećeg mesta. Učenici uzrasta drugog, trećeg i četvrtog razreda srednje škole, koji su u prethodnom razredu srednje škole, odnosno razredima, imali odličan uspeh, a u oblasti sporta i fizičkog vaspitanja zauzeli jedno od prvog do trećeg mesta na republičkom takmičenju u individualnim sportskim disciplinama koje organizuje i propisuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Studenti koji postižu nadprosečne rezultate u studiranju, izražene kroz visoku prosečnu ocenu, najmanje 9 tokom studija, a nakon završene prve godine uz mogućnost prenošenja jednog ispita iz prethodne godine, pod uslovom da su zadržali status budžetskog studenta. Studenti koji su upisali prvu godinu master studija sa prethodnim prosekom 9 ili više, odnosno drugu godinu master studija sa prosekom 9 ili više posle prve godine master studija, na postdiplomskim doktorskim studijama, a nakon završenih master studija i ostvarene prosečne ocene najmanje 9, a da nisu zaposleni i da žive na teritoriji opštine Trstenik. Prijave za dodelu nagrada po ovom konkursu podnose se odseku za skupštinske poslove, opštu upravu i društvene delatnosti opštinske uprave opštine Trstenik. Uz prijavni obrazac neophodno je dostaviti dokaz o školskom, to jest fakultetskom, uspehu, uverenje o upisanom razredu i postignutom uspehu u prethodnoj godini, odnosno upisanom semestru, položenim ispitima i ostvarenom proseku, kao i očitanu ličnu kartu i overenu ličnu izjavu da nisu u radnom odnosu. Upravni odbor fonda će u roku od 8 dana, od isteka roka za podnošenje prigovora i roka za dopunu dokumentacije, doneti odluku o dodeli nagrada, odnosno izvršiti izbor 28. generacije nagrađenih učenika i studenata. Konkurs je otvoren do 26. oktobra tekuće godine.